sila prošle tehiyat ederşe diye yaşadıysa zaten çirekat proje bismillahirrahmanirrahim sureta. Elhamdülillah sureta. Kanarıkü panaşlarınızı zaten çirekat çirekat proje bismillahirrahmanirrahim sureta. Kanarıkü panaşlarınızı na sila prošle tehiyat ederşe Dobro. Hajde dalje ti do nje, Indija. Rekata, 8 rekata, poredaj. 4 sureta, 4 farza. 10 sunnet za mir. 9 salavat, salafata, sunetu asre, ela, elu, sagulat, sunet, Allah, ekber. Na prvom rekiatu uči Subhane keozu, bismillahirrahmanirrahim, sureta, na rükü panazdeš. Ustad na drugi rekiat proči bismillahirrahmanirrahim, sureta, na rükü panazdeš. Sisla sila prošle tijela da salama i salame pridavat. Ustad na treći rekiat proči Subhane keozu, bismillahirrahmanirrahim, sureta, na rükü panazdeš. Ustad na četvrti rekiat proči bismillahirrahmanirrahim, sureta, na rükü panazdeš. Sisla sila prošle tijela da salama i salame pridavat. Dobro, hajde ti jakšom. Rekata i poredaj. 5 rekata, poredaj. 3 farza, 2 suneta. Dobro, 5 farza, 2 pa suneta. Hajde za njih. Nevjetom salavat, salafat, da sadu mazde, eda, elu, salat, bet, Allah, ekber. Na prvo rekiat sam uči Subhane keozu, bismillahirrahmanirrahim, sureta, pa na rükü panazdeš. Ustad na drugi rekiat proči bismillahirrahmanirrahim, sureta, pa na rükü panazdeš. Sisla sila prošle tehiyat da yaşadı yaşadı. Ustad na treći rekiat proči bismillahirrahmanirrahim, sureta, pa na rükü panazdeš. Sisla sila prošle tehiyat da salama i salame pridavat. Ono zna se onaj što je tako da biti jasnije. Piazza è mattina secchiata, 4 suneta, 4 farza, 2 suneta, 3 vitre. Dovete stare davanti alla salata, vitre ed elu stare davanti alla lavanda. Na prvo rekiat uči Subhane keozu, bismillahirrahmanirrahim, sureta. Allora che fare serve, usted anche rekiat proči bismillahirrahmanirrahim, sureta. Allora che fare serve, sisla sila proči tehiyat da yaşadı yaşadı. Ustad na treći rekiat proči bismillahirrahmanirrahim, sureta. После тръка един тръка почитавам гледа на стената, панелка на среда. Се висела почета тя да само метала. Dobro, hajde ti vraćamo se nazad, ponovo vraćamo. Šta je to džemat? Šta je džemat? Ne, ova, šta? Džemat je zajedničko klanje na tak namaz. Evo dobro, ja sam to. I onda kad zanijetimo tako, kad hvaljamo u džematu, šta učimo na prvom rekiatu? Mane produža šta imamo. Ajmo dalje ću biti. Šta je afak? Moral je skup islamskih pravila, biti moralan i znači pridržavati se takvih pravila. Ne biti moralan ne znači kršiti takva pravila. Dobro, šta je grih, a šta se radi? Grih je sve ono što je Allah zabranio da se radi, a se opet ono sve što je Allah naredio da se radi mi ga vladi. Dobro, šta je mali grih? Mali grijeh se oni grijeh koji ne spadaju velike i teške grijehe. Samo nabroj teške grije. Nevjerovanje u Allaha Đelešanu, piti kroz vrsta alkoholna. To su veliki teški, dobro si bila počela. Nevjerovanje? Nevjerovanje u Allaha Đelešanu, psovanje džamija, svetinja i islamskih. I samo ima još nešto širko, ne? Pripisivanje druga, navodno. Dobro. Allah Đelešanu oprašta grijehe kome? Ko se pokaje? Ko se pokaje? Kako se zove to kajanje? Tevba. Kako se to vrši? Ja rabi, ja se kajem za ovaj grijeh, više nikad ne učim. Dobro grijeh. Daj ti Isa, kaži kad je rođen Muhammed a.s. Muhammed a.s. je rođen 571. godine. Gdje je rođen? U gradu Mekije, Arab. Dodajte mi momko ženu. U kojoj godini se Muhammed a.s. oženio i s kim? Oženio se u svojoj 25. godini života, oženio se sa uglednom željicom Atidžu. Dobro. Koliko mu je godina bilo kad je počeo primati objavu? 40 godina. 40 godina, dobro. Koliko je primao objavu u Meki, a koliko u Medini, ti do njega momak? U Meki koliko u Medini? U Meki 13, u Medini 10. Dobro. Šta je to ashab? Ashab je drug Božeg poslanika. I koji su najpoznatiji ti? Hazreti Ebu Bekr Sidik, Hazreti Osman, Hazreti Ali i Hazreti Omer.
daj vam treću igru. Ovi su nam dole nabrali imena nekih meleka, a gdje nam ti kaže šta ti meleki rade, kakve su im dužnosti? Meleki imaju različite dužnosti, da prati nastaje da vam hađe šta melebere, a da nastavlja dušu tijela i kao prava prirodom. Svako ima zadaću da pune ušut. Prvi puta kada pune hoće života mjese, a drugi puta hoće živjeti. Kutovi se predava da mi sudi. Dobro, gdje ti do nje dalje? Zaštita kod Allaha od prokletog šeitana, koja je? Razutulahim šeitani Šta to znači? znači? Utiče se da ga prokletog šeitana. Dobro, hajde dalje do nje. Koliko Kur'an ima sura? Kur'an ima 114 sura. U Kur'anu je sadržano upute bolesti i savjeta o životu ljudi. Znači svojstva Božih poslanika. Siktu uvijek su istine govorili, amanet bili su povjerili, pouzdani i pošteni. Teblik tačno i potpuno su dostavili u ljudima Božje objave. Ismet bili su čisto odbijali, petalet bili su pametni i oštri. Dobro, gdje mi ti kaže šta je to mizan, a šta šefat? Šta je mizan? Mizan je savršena tačna mjera koju se ne bi dana i vaša djela. Dobro, a šefat? Šefat je pravo koji dan bila tebi ljudi da se zauzma i da se s griješnicima. A ako nas zadesi nekakva nesreća u životu, trebamo se ljubiti. Trpivo kod nas. Aha, ti, molite Allah, saborito, molite Allah, da pomoći njima. Dobro. Šta je sudnji dan? Sudnji dan je onaj dan kada će Allah Đelešanu dariti svakom nauku da pune uskoro i sve će živjeti. Dobro, da mi kažeš šta je to šarijat? Šarijat je skupi sanskrit prava i po kojima se vladaju muslimani i muslimani. A izvori šarijata su? Kur'an i hadis. Dobro, da ti do njih. Ko je sahib Juzef? Sahib Juzef je lice kojeg neprestano teče krv, makačak, njel nešto drugo. Skoro takva osoba klanjati? Može, ali će za svaki namaz uzimat novi akt. Koje bolesti treba klanjati? Može. Aha, kako se klanja? Ako ne može stajaći klanjat će sjedeći, ako ne može sjedeći klanjat će ležeći šaj. Dobro. A ko je putnik, gdje mi kaže ti, ko putuje neko? Naprimjer, odavde krene neki radnik u čaršiju, a vrijeme tamo sala namaza. A ako ostane klanjati kod kući, zakasno na autobus. A ako ode na autobus, onda nije klanjao sada. Kako? Gledat će da se okrene prema... Klanjati u autobus? Hoće. Hoće, dobro, vidi. Gledat će kako će? Gledat će da se okrene prema krimi kad ti ne znam nijedan. Šta hvali, namaz? Namaz će pokvariti ako muško i žensko uporedu klanjaju, ako u namazu progovorimo ili jauknemo, ako u namazu zaplaćemo ispred dužnosti, ako u namazu nazovemo salam, ako to bilo rukovanje, ako se ne smijemo, ako se po jednom mjestu počešimo 3 puta. Dobro, daj mi dalje pitanje. Kako se naklanjavaju propustili namazi? Naklanjavaju se farzi i vitrovi jacije. A kako se naklanjavaju? Kako se ide ti Isa? Kako se uči sura u namaz? Na primjer, ja vam te rekli na prvom rekiatu, šta ćeš na drugom proučiti? Vivat i kureši, elejte, Dobro, odlično. Dalje, samo nije dalje. Kada se smatra da je neko stigao u džemalsko klanjanje? ako stigne imama na rukjugu, na stajavanju ili makar na namaz, u džemat inače. Ako stigne prije, za posljednje sjedine. Ti ćeš pitati. Kako ćeš naklanjati 3 rekiata ako si stigla na 4. u džemat? Kad imam predao salam na desnu stranu, ustaću i ako nisam proučila subhaneke, proći ću bismillah rahmani sure, pa na rukju, pa na seždu. Ustat na 3. rekiat, proći bismillah rahmani sure, pa na rukju, pa na seždu. Sjest na cijelo proštajte iak
da je ustati na četvrti rekiat, pročit bismillahirrahmanirrahim nima sureta, pa na rukiju, pa na sebi, svi smo to prošle te da salame sample. Vidim ti malo to ljepše pričala kako ti. Na 3 kako ćeš naklanjati se? Na 4. Hajde vidim. Kada znam predaje selobe desnu stranu, ustaću i ako nisam počeo zboriti, prošit ću bismillahirrahmanirrahim sura, pa na rukiju, pa na sebi, ustati na drugi. Sesna sila, pročite tahijatu da je šedu. Ustati na treći rekiat, pročit bismillahirrahmanirrahim sura, pa na rukiju, pa na sebi, ustati na četvrti rekiat. Pročit bismillahirrahmanirrahim sureta, pa na rukiju, pa na sebi, sesna sila, pročite salame sample. Ajmo dalje. Dalje vidimo. Šta je džuma i kad se klanja? Džuma namaz je sedmični namaz koji se klanja petkom umjesto podne. Rekate i porida. Rekata ima? 16. Porida ide. 4 suneta, 2 farda, 4 suneta, 4 ali ljudi, 2 suneta muta. Dobro, da mi zanijeti džumu za imamu. Deveten salat, fardu džumata, zahmi, fardu kibati, kleti, vrada, mahna, Allahu. Da proučimo. Imam koji slušam te imam uči. Dobro. Hajde dalje. Koliko bajrama imamo i koliko bajram namaza? Bajram ima 2. A i 2 bajram namaza. Daj mi zanijeti koji hoće podnijeti. Ja. Ramazan. Nećem salati. Vidim stići prizati, sidi tek birati, ne dam što ovdje gledati i kliniti baca nama Allah. Dobro. Znate, da imamo se klanja na ovom čatkama, aneke i dobro. Ajmo da teravih namaz, šta je to? Teravih namaz je koji se klanja poslije jasinskog suneta. Kad? Uz Ramazan. Uz Ramazan, dobro. Šta je dženaza? Dženaza namaz je poseban namaz koji se klanja umrlom muslimanu, muslimanki njegovoj djeci. Dobro. Šta je dženaza? Farz? Stajanje 4 tekbira. No, dobro. A ako bi slučajno zaboravili proučiti salavate u dženazi, jer nam valjana dženaza? Jesi. Vidimo. Šta je to post? Post je mjesec Ramazana, kome postaje muslimani. Šta je post? Uzdržavanje od jela i pića i drugim uživanjima. Hajde vidimo. Je li ko oslobođen od posta? Jesi. Hajde vidimo. Putnik, vojnik, zatvorenik, radnik na teških fizičkih Oni mogu osloboditi post, pa kasnije na post. Dobro. Šta je zekat? Zekat je godišnji vjerski doprinos koji se daje u toku mjeseca Ramazana. Dobro. Šta je hađ? Hađ obaveza jednog vječa. Posjeća. Posjeća. I koje su radnje kod hađa farz? Na hađ otići rano, obučuki, kjavu, tava, činiti, tečine, repa, dobiti. Dobro, demi ti da je do njega. Šta je farz? Šta je? Kako je to? Šta je to farz? Općenito, šta je farz? Kada se ono što je Allah Đelešanu redio, probaj pod mesera. A važi? Važi ono što je naredio od vašoj pod mesera. A sunnet? Sunnet je ono što je Muhammed a.s. radio koji pruča malo vera. Dobro. Evo ga ovdje, šta je haram? Haram je sve što ono Allah zabranio. Sehli sejda? Sehli sejda se sastoji dvije sehli sejde koje treba izvršiti na kraju namaza. Šta je ona? Radi čega se ona čini? Ako smo nešto pogriješili namaza. Pustili? Dobro. Ko će mi od vas kazati, hajde ovo je ovdje. Kako se kametlešu za džumu? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Muhammed'e ve ala ali seyyidina Muhammed. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin. Zemlji kaže šta je to ahlak. Moral je skup islamskih pravila po kome se vladaju muslimani. Da. Odnos prema Allahu Đelešanuhu. Prema Allahu Đelešanu smo dužni čvrsto vjerovati 6 temeljnih istina vjeri. Redovno se zadovoljstvom izvršavati Allahove dužnosti. Imati uvijek na umu da je dobro što god je Allah Đelešanu naredio, a zlo što on zabranio. Dobro, da je prema roditeljima ti oni. Šta smo dužni? Prema roditeljima smo dužni da ih poštujemo, volimo, da ih pomažemo ako su siromašni, da nam roditeljno spominjemo, da na njihov drži odnos se odazovemo, da ne govorimo osobnim glasom. Dobro, da prema komšijama smo dužni. Za komšijama smo dužni da ih izuzetno pozivamo, da ih ne vrijeđamo, da čuvamo njihovu čast i imovinu, da ako smo zadać se ih izmirimo i da učestvujemo od njihovu dženazu. Roditelji Božih poslanika su Muhammed rekao. Od mu je bilo ime Abdullah Marci Amina. Dobro. Hidžra